misija od samog osnivanja i od samog početka rada je da budu evropski i da budućoj srpskoj eliti obezbede i omoguće moderna znanja kroz savremene metode, naučne tehnike, baš one koje se upražnjavaju i primenjuju u univerzitetskim centrima Evrope. To je Univerzitet Singidunum. Danas na tom univerzitetu preko 9.000 studenata. Zašto je on toliko atraktivan? Zašto je on toliko privlačan mladim ljudima i ne samo mladim, naravno, s obzirom da omogućava i one mnogo više studije? O tome ćemo sa našim gostom, profesorom doktorom Slobodanom Unkovićem, inače direktorom Departmana za poslediplomske studije i međunarodnu saradnju. Dobar dan. Dobar dan. I dobro nam došli, profesor. Hvala vam velika, dobro vas našla. Pa hajde da krenemo prvo od tog pitanja. Dakle, po čemu je to sve Univerzitet Singidunum, već tradicionalni univerzitet na ovim prostorima, atraktivan i privlačan u današnjem? Šta je to što on omogućuje sve kada je reč o modernim znanjima? Pa znate kako, univerzitet čine pre svega kvalitetni profesori, kvalitetni programi, međunarodna reputacija, dobra saradnja sa poznatim stranim univerzitetima, korišćenje svih prednosti naših univerziteta. Vi znate da je Beogradski univerzitet najbolji, u krajnjoj liniji to je moj univerzitet, to je, verujem, i vaš i mnogih poznatih i profesora, naučnih radnika, stručnjaka. I sve što je dobro na stranim univerzitetima, na Beogradskom univerzitetu, to smo mi pretočili u nastavne planove i programe Singidunum univerziteta. Dodali smo i ono što je vrlo značajno, da studenti uče svetske jezike, najmanje 2, znači engleski i još jedan svetski jezik, da vrlo mnogo rade na informatici. Onda što je važno također da praktični deo provode najmanje od 4 do 6 meseci u poznatim firmama. Mi imamo saradnju sa negdje blizu 400 preduzeća i ustanova. I što je najvažnije, znači da se obezbedi spoj teorijskog znanja, metodološkog znanja sa praktičnim znanjem. Imamo redovne osnovne studije 4-godišnje na poslovnom fakultetu, fakultetu za turistički i hotelski menadžment, za informatiku i računarstvo, za inženjerski menadžment. Također imamo fakultete za medije i komunikacije, za ekonomiju, financije i administraciju, za pravne studije i političke studije evropske, poslovni fakultet u Valjevu, primenjenu ekologiju. Jednom rečju, jedna široka lepeza raznih mogućnosti i što je vrlo važno, pored osnovnih 4-godišnjih studija imamo master studije koje traju godinu dana ili 2 godine i doktorske studije, pošto smo akreditovani za sve nivoje. Znači za 3 polja, društveno-humanističke nauke, prirodno-matematičke nauke i tehničke nauke. I mogu da kažem da je interes studenta vrlo veliki. Sad je inače u toku upis nove generacije osnovnih studija, a u oktobru, septembru i oktobru mesecu upravo bit će početak upisa na master i doktorske studije. Prijemni ispiti? Prijemni ispiti teku normalno, s tim što se oni prilagođavaju specifičnostima fakulteta. Naprimjer, za fakultet za turistički i hotelski menadžment, gdje je interes vrlo veliki, ne samo iz Srbije, nego i iz drugih delova prethodne Jugoslavije. Razgovara se sa studentom 15 minuta na srpskom pa i na engleskom jeziku. Vrši se provera sklonosti i sposobnosti. Javi se negdje u prosjeku 2 do 3 kandidata više u odnosu na mogućnosti, znači 300. Pošto akreditacijom je određena i kvota. Upravo to, da. Broj je ograničen. Interesovanje je veliko, ali nažalost... Ali je dobro. Moram da kažem da su to izvanredni kandidati. Ja mogu i da kažem da i na master studijama samo 40% studenta upiše ih negdje oko 350 do 400 godišnje na sve ove studijske programe. Da samo njih 40% su prethodno završili Univerzitet Singidunum. Ostali su završili ostale univerzitete od Beogradskog, jasno, Novosadskog, Niškog, Kragujevačkog, ostalih privatnih univerziteta. I to je dobro. I što je najvažnije, najveći broj njih su zaposleni. Tako da se mi prilagođavamo. Upravo to. Koliko se oni zapravo nakon završetka ovih studija uključuju u te savremene tokove poslovanja i koliko su konkurentni na tržištu? To je također vrlo značajno. Izuzetno su konkurentni jer, kao što sam pomenuo, najveći broj je zaposleno. Negdje oko 70% njih na master studijama su zaposleni. Na doktorskim studijama svi su zaposleni. Nastava se organizuje petkom poslijepodne, subotom i nedeljom. Vodimo računa
Naravno, da se prilagodi njihovim mogućnostima i što je najvažnije njihova istraživanja, od metodologije istraživanja do jasno aplikacije teorijskih znanja i metodoloških, vezuje se za njihove kompanije, za firme, za ustanove. I to je vrlo važno. Nema klasičnih ispita, nego oni rade naučno-istraživačke projekte sa mentorima. Inače, velika prednost univerziteta je što mentorski rad dominira. Znači, rad u manjim grupama, profesori su zaduženi za konkretne studente i sa njima rade normalno, ne samo na univerzitetu, komuniciraju uz primjenu savremene elektronske, jasno, tehnologije. Mi smo inače poznati i po ovom fakultetu za računarstvo i informatiku koji je izuzetno važan. Imamo umreženo preko 700 računara. Znači da studenti već od prve godine osnovnih studija značajno vreme provode u računskim centrima. To je sada normalno. Znači struka, strani jezici, informatika i stručna praksa. Tako je, a pored svega toga, oblast na kojoj se naročito insistira, rekla bih, na vašem univerzitetu je i oblast međunarodne saradnje. Imate veliki broj gostujućih profesora iz inostranstva. Imamo negdje oko 32 profesora po zakonu, to su profesori po pozivu iz 20 zemalja sveta. Imamo saradnju sa oko 40 poznatih univerziteta u svetu. Pored ostaloga, već 6 godina organizujemo zajedničke studije sa jednim američkim univerzitetom, Lincoln univerzitetom iz Oaklanda. Sad završava 6. generacija takozvani MBA studija, Master of Business Administration. A evo, upisujemo i 4. godinu na engleskom jeziku osnovnih studija, također na engleskom jeziku. Moram da kažem da su rezultati izvanredni, jer koja je prednost? Student stiče vrhunska znanja, na master studijama 8 profesora iz Sjedinjenih Američkih Država, 4 naša profesora, normalno, koji odlično vladaju engleskim jezikom i strukom, dobija diplomu američku, a u isto vrijeme mi tu diplomu nostrifikujemo kod nas. Tako da je to velika prednost. Otvorena su mu vrata za sve zemlje sveta. Moram da kažem da mlada generacija nosi, bar moje iskustvo, vi znate da sam ja bio i rektor Beogradskog univerziteta, dugi niz godina i pratim događanja u svetu univerziteta. Bez internacionalizacije univerziteta, bez povezivanja sa poznatim univerzitetima u svetu, ne može se uspješno razvijati. Nema napretka, jasno. Baš kao što glasi i slogan univerziteta Singidunum, uhvatite korak sa vremenom i izaberite pravu budućnost. Ja mislim da ste nam dali sasvim dovoljno razloga da mladi ljudi upravo izaberu takvu budućnost. Profesore, hvala vam mnogo. Hvala i vama. Želim uspeh vašem značajnom elektronskom mediju i želim i vama lično uspeh i svim vašim jasno, kolegama i koleginicama. I mi Singidunumu, naravno, a mada je uspeh zagarantovan u njihovom slučaju. Hvala još jednom. Hvala vam, velika mnogo sreće.